Još imate neizvjesnosti u životu. Još uvijek niste sigurni hoćete li se vakcinisati. Ne znate koju biste vakcinu izabrali. EPA, agent Tane, donosi rješenje za sve probleme. U Bosnu i Hercegovini uvozi sve vrste vakcina, pa izvolite, birajte. A za političare vakcinisanje ide po posebnom režimu. Nemaju izbora. Agent Tane odlučuje čime će ih pelcovati. Ja sam agent Tane, predstavnik zlatne jabuke. Znate one egzotične zlatne jabuke. Pošto vaše vlasti nisu sposobne da vam nabave vakcinu, ja sam napravio deal, to jest tal, sa Novalićem, jer Solak je onako suspendovan. Uvest ću vam sve vakcine. I rusku, i kinesku, i američku, i evropsku. Sputnik 5, znate onu rusku vakcinu, u Mostaru će da primi Dragan Čović. Ruskom igraču, ruska vakcina. Fahri nema vakcine. On će imunitet steći od Dragana Čovića. A čitav BH blok će dobiti blok američke vakcine. Nema američkih vakcina za četvorku. Amerikance i onako ne vole. A Bakiru ćemo dati, njemu ćemo dati pa ono što uvažena XY osoba kaže. A Dodik će da primi ikona vakcinu. Evropsku vakcinu ćemo dati narodu. Grehota je trošiti na političare. Pa ja. Sad je još ostalo. Čak. Još je nešto. A ovdje je ostalo. A, Kineska. Kineske vakcine ćemo prodati Srbiji. I to po većim cijenama. Vučić i onako šuruje sa Kinezima. Kad može srebrna malina, može i zlatna jabuka. Jel? Nego, nemam vremena. Znate, nemam vremena, žurim na aerodrom. Sljedeći avion s vakcinama. Idemo, Fadle.